U 58. godini preminuo je glumac Dragan Daković, bivši fudbaler Sinđelića iz Beograda. Javnost je o njegovoj smrti obavestio njegov klub Sinđelić preko zvanične Facebook stranice. Drdana se iznenada napustio, bio je prepoznatljiv po bojanskom životu i vedrom duhu koji ćemo svi zauvek pamtiti. Mesto i vreme sahrane ćemo naknadno objaviti, piše u saopštenju. Dragan Daković je pored fudbalske gradio i karijeru glumca. Ostaće upamćen po 3 upečatljive epizodne uloge u serijama Vratići se rode, Pozorište u kući i Žene sa Dedinja.